Prevencija sa lopatanja i višnjaka, znači skidanja nečistoća koje se vremenom naslagala na i višnjacima puteva. To je redovna planirana akcija koja traje od 15. augusta i se završava sa 30. oktobrom. Dužina puteva ivičnjaka je oko 60 km koje su predviđene u najfrekventnijim ulicama u gradu da se odrade, znači po drugi put ove godine. Ovo je jesenja akcija, a proletos smo odradili taj prvi deo akcije, znači sad nastavljamo sa održavanjem tih ivičnjaka koje je potrebno držati u nekom pristojnom nivou. A koja je konkretno dužina u pitanju? Sad je dužina Beogradski put, ona je ukupno u dužini od 8000 metara. Znači ovo je prva, desna strana, dolazi se do izlaza iz Subotice i okreće se nazad, tako da se i druga strana u toku sljedeće nedelje radi.